أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Uvijek počinjemo govor sa hamdom, zahvalnošću Allahu dželešanu i donosimo salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda alejhi selam. Draga braćo, poštovane sestre, assalamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadam se da ste dobro, u lijepom raspoloženju. Drago nam je kad vidimo našu dječicu, našu mladost u džamiji. Danas baš čujem, majka govori svom sinu, nešto ga koriga, nešto i kaže, meni su najdraži dani, najljepši dan djetinjstva, oni kad sam sa svojom nanom bila na teraviji. Eto, to ostane. Sad možda da svi se prisjetimo ko mali kad smo išli na teraviju sa našim djedovima i nanama. I stoga, kad god možemo, povedemo djecu. Sad je raspust, povedemo našu djecu, jer to su uspomene, slike koje trajno ostaju. Zatim, prije nego što se osvrnemo na ajete večerašnje teravije, nekoliko aktuelnosti, utisaka. Nešto danas čitam, danas je rođendan Nikole Tesle. Možda se pitate zašto njega sad spominjem. Međutim, čitajući o njegovom životu i neke komentare, mislim da možemo spomenuti neke stvari od koriste za sve nas. Naime, želim iskoristiti ovaj povod i reći, ima jedan lijep hadis, braće i sestre. Muhammed alejhi selam poredi vjernika, kaže, on je kao pčela. Vjernik i vjernica je kao pčela. Pčela uzma samo što je lijepo i daje samo što je lijepo. I kad pčela sleti na grančicu, ne slomi je. Sad samo stvorite sebi sliku u životu. Znači, njegova plata, zarada, halal. Kad nešto uzima sa pravom, vjernik, musliman. Kad nešto daje s halalom, fino to što daje, je li to riječ koju govori, je li to postupak, je li to bilo koja stvar. Dakle, sve što daje uzma je lijepo, dobro, fino. Jer znate kako pčela, ona 1000 cvjetova dnevno obiđe, tako kažu istraživači, 1000 cvjetova. I ona uzme najbolje od svakog i pravi šta? Med koji je lijek, koji je koristan, koji je lijek za ljude. Daje najljepše, najslađe. Tako bi vjernik musliman trebao biti. Da dajemo i uzimamo samo ono što je najljepše. I vidite, ovo je interesantno, kad sleti na grančicu, ne slomi je. Znači, takav je njegov ahlak, ponašanje. Neće ničiji osjećaj slomiti, neće ničije pravo zakinuti. Tako bi trebao da bude vjernik musliman. Sad, inače, mi ne gledamo ko je, šta je. Postoje i oni koji nisu muslimani, od koji možemo mi puno naučiti. I zaista, Nikola Tesla, čak postoje Indijice, Allah najbolje znaju, primio islam i čitam njegova zadnja pisma svoje majice. I on kaže, sad je majka, ona je bolesna, se priprema za put, ima on razne iskušenja, ljudi mu vada zavide zbog njegovih uspjeha. Kaže on, sve ove godine moje službe čovječanstvu nisu mi donijele ništa do uvreda i poniženja. I to vi najbolje znate. Nažalost, ima jedna izreka, kaže, boj se zla onom kome je dobro učinio. A ne moramo biti od onih koji nisu zahvalni, koji ne cijene tuđi trud. Ne moramo biti oni koji vrijeđaju i ponižavaju. I on je uvijek isto sve ovo što radimo za čovječanstvo. Evo, danas je u struju koju imamo, on je dao doprinos. Nedaleko od ovog grada, on je radio i evo, imamo struju, imamo
ovu tehnologiju, koristimo je za hajde. Vrlo je bitno da je bio nesebičan i sad da se vratim, on kaže svojoj majici, ja kaže svako jutro čujem i on to naziva maurska tužbalca. Mauri, to je drugi naziv za Turke ili Arape, muslimane. Valjda je on u svom djetinjstvu čuo ezan i on to sad naziva maurska tužbalca. Kaže, ja to čujem. I on uvijek to ponavlja i na kraju majka me presala i on piše zadnje pismo, kaže, nećeš ga pročitati, ali ću ti ga staviti na grob. Kaže, zalud moje godine prevedene u nauci, kad mi one te godine bijavu jalove bez koristi. Moli tamo za mene, svojoj majici koja je na drugom svijetu, ako možeš tom maurskom tužbalcom za izgubljenu dušu svoga sirotog neukog sina. I on kaže, džaba mi sve ovo što sam postigao, ali izgleda da mi je nešto falilo. I kaže, činim se da to ima veze sa tom maurskom tužbalcom i lezanom. Pa neka je pouka, čovjek može postići bilo šta i napraviti kuće i zaraditi veliki novac i podići porodicu i koje kakve uspjeh postići, ali bez vjere, bez dobrog djela, sve to opet biva uzalud. Zatim smo dobili jedno pitanje džematlije, naime, pita džematlija ovako, propis držanja alkohola u kući. Mislim da je ovo poznato svima, mi muslimani znamo kakav je stav islama prema alkoholu. To je veliko zlo i podsjećam vas da je u Kur'anu alkohol zabranjivan postepeno. Dakle, nije odmah zabranjen. Prvo kaže ima koristi štete, pa kaže nemojte klanjati pijani. I na kraju treći ajet, godinama je to trajalo, veliki je to porok. Kaže ostavite sa alkohola, nemojte piti alkohol. To je šejtanska rabota. Tako da bi muslimani trebali da izbjegavaju držanje alkohola u kući. Jer to tjera meleke i zasigurno uskraćuje nam beričeti u zdravlju, u poslu, na faci i u svim drugim aspektima. Zatim pitanje alkohol kao lijek, na primjer da se koristi kao obloga i tako dalje. Tu su islamski učenjaci raspravljali, ono što je sažetak jeste da bi trebalo izbjegavati alkohol koji nije lijek već otrov, ima nekih hadisa na tu temu. Međutim, ako nema alternative, nema drugog lijeka, u tom slučaju se dozvoljava u nuždi, u krajnjoj nuždi, i to u mjeri koliko treba za lijek. Recimo, ako nema drugog lijeka osim onog koji ima alkohola, dozvoljavaju islamski učenjaci. Blaže isto, recimo, da se alkohol koristi na vanjskom dijelu nego da se unosi, tako. I čak i ono mišljenje da jedna čašica grije i poboljšava cirkulaciju, i to su ovi doktori, sad najnovije dostignuća saznanja kažu da je i to pogrešno, da je alkohol štetan, više štetan nego koristan. I svi mi znamo koje su posljedice, tako da izbjegavamo osim u krajnjoj nuždi kad nemamo drugog rješenja. I treće pitanje, opet u kontekstu alkohola, kaže ljudi se srami kad pravi svadbe, kad pravi nekakve fešte, različitih povoda, da ne pripreme šta da se popije, jel? Pa kaže, pa svi tako broću, kako ovo je vjenčanje bez toga. Vrlo teško, jel, mi živimo u društvu gdje se više stvari nameću, mi živimo kako drugi kažu, jeli, ali kao muslimani moramo znati da je najpreće Allaha drago zadovoljiti. Stoga mogu samo prenijeti kuranski ajet, ko bude bogobojazan, Allah će mu dati izlaz svake situacije. Nadoknat će ti Allah. Možda nek se ljudi pričaju, ali ti ostavi zabranjeno. I sjećam se u Sarajevu, jedan čovjek imao restoran, kaže mu prijatelj, kad bi samo ubacio još alkohola, nije imao ugostiteljski objekat, kaže pravo, dobro išta. Tad pravo biznis išao. Pohvala, alikum salam. Kaže on njemu, kaže, vjerujem te, ali kaže, vjerujem Allahu više.
Tako da ne samo da vjerujemo u Allaha, vjerujemo u Allaha. Ako on nešto nama zabranio, braći i sestre, vjerujemo da je to dobro za nas. I čuo sam od džematlja, i to je dobar korak, pohvaljujemo taj čin. Mnogi naše džematlje, kaže, 15 dana prije izbaci, očiste sve. Nema ništa u kući. 15 dana poslije. Pa i to lijep znak Ramazana. Mi molimo Allah dželešanu da svima nama pomogne da izbacujemo tu ružnu naviku koja nije naša izvorno muslimanska, već od drugih naroda, jer poslanik alejhi selam kaže da je alkohol majka svakog zla. Dobili smo informaciju treće sutra koja je slobodan, naime između 11 i 1 pred generalnim konzulatom Bosne i Hercegovine, koja se nalazi na adresi 500 North Michigan Avenue, dakle 11. juli, na dan godišnjice genocida u Srebrenici, bit će mirni protest, jedno udruženje naše iz Čikaga, pa eto, ko bude u mogućnosti da dođe da podrži ovu akciju protesta zbog neusvajanja rezolucija Srebrenice koju je osvojio Evropski parlament, a odbilo njegovo usvajanje parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Znači drugi usvojili, a tamo u Bosni nisu odbili. Draga moja braćo, sestre, treći džuz, Allah kaže da nema prisile u vjeri, ne treba nikog tjerati u vjeru, jer ono što valja, što je fino i dobro, istina se jasno razlikuje od onog što je ružno, što je zabluda. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju i dobra djela čine. Zatim, vrlo interesantno, mnogo ajeta ovom džuzu poziva na udjeljivanje. Da udjeljujemo i to od onoga što nam Allah daje. Jer sve što imamo, zapravo je to od Allaha dželešanu. Dakle, i kazali smo da je mjesec Ramazan, mjesec darežljivosti, pa koliko je kome Allah dželešanu dao, očistimo svoje imete, prije svega dajući zekat, sadaku je lijepo, braćo i sestre, davati svaki dan. Ako vidiš onog prosjaka, $1, 50 centi, navikavaj se. Kad dođemo u džami, navikavajmo se u ime Allaha da doniramo nešto. Jel? Bilo na koji način, koliko nam je Allah dao mogućnosti, ali otvorimo ruku, navikavajmo se, jer mnogo je ajeta koji kažu udjeljujte. Jer je šejtan taj, kaže Allah, koji vas tjera da budete škrti i on vas plaši da ćete osiromašiti. A ono što date, braćo i sestre, sigurno neće umanjiti vaš imetak. Allah će vam to nadoknaditi. Allah sve zna. Zatim, Gospodaru naš, nemoj naša srca odvratiti od istine nakon što se nam ukazao na pravi put. Reci, pokoravajte se Allahu, slijedite Kur'an i pokoravajte se poslaniku. Zatim ima jedna lijepa dova, vidite koliko je to bitno, da molimo Allaha dželešanu da nam podari čestit porod. I ovo što imamo djeci, omladne, da molimo Allahu moću, zaštiti moje dijete, putke na pravi put, učini ga primjeri. Nemojte zaboraviti da molimo Allaha dželešanu za čestit porod. I na kraju Allah dželešanu kaže da je ljudima lijepo ono za čim žude, pa kaže to su žene, sinovi. Ljudi žude, gomile zlata i srebra, divni konj, ovo je interesantno. Tamo kažu na englesku branded horses. To danas kad prevedete, to su ona dobra auta. Tamo odete kod Jasmina Raminog i vidite one brendirane auta. I zaista ljudi žude za to, misle, jel? Pa dalje kaže Allah, stoka, usjev, zemlja, pare. Ljudima se to čini lijepo, zatim žude, ali kaže Allah, to je na ovom svijetu. Međutim, kaže, ljepše mjesto od toga je ono kod Allaha, u džennetu
kojim će ljudi vječno boraviti i kada će Allah Đelešanohu biti s njima zadovoljni. Ja molim Allah Đelešanohu da nam pomogne da iskoristimo ovo vrijeme čineći dobro djelo. Amin. Dakle, ako ima pitanja, možete postavljati, jer uvijek je bolje interesantnije da odgovaramo ono što nas se tiče, što nas zanima. Pa eto, budu možete i privatno, možete preko sedmice